Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova saobraćajne policije u Zrenjaninu pojačano će kontrolisati učesnike u saobraćaju tokom tradicionalne manifestacije Dani piva u Zrenjaninu od 23. do 28. augusta ove godine i manifestacije Velikogospojinski dani koje će se održati u Novom Bečeju od 26. do 28. augusta ove godine. Pojačanu kontrolu saobraćaja na putnim pravcima ka Zrenjaninu i Novom Bečeju vršići pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu, Kikindi, Pančevu i Beogradu. Apelujemo na vozače da se pridržavaju saobraćajnih propisa i ne upravljaju vozilom pod uticajem alkohola.